U okviru kulturno-sportske manifestacije Kakanski dan je u nedjelju 29. jula održano je takmičenje Street Workout Fitness and Fun. Takmičenje je održano u Parku prijateljstva, organizator je bilo sportsko udruženje Perfektna forma Perfect Fit. Na ovom takmičenju učestvovao je i fitness centar Bosna Visoko sa svojim predstavnikom Arminom Vračom. U prejakoj konkurenciji Vračo je u disciplini vratilo i razboj osvojio prvo mjesto i zlatnu medalju. Odlučili smo se na korak dalje, da probamo, da pokušamo, da ujedno reklamiramo našu teretanu, da to bude jedan stepen više, da dignemo nivo. Odlučili smo se kad cilj, da prijavimo se dalje u Kakan. Hvala Bogu, uspješno je završeno, osvojio sam prvo mjesto. Mladi ljudi je učestvovalo oko 20 kandidata širom BiH, bili tu kandidata iz NC, iz Foče. Takmičenje je jako dobro prošlo, jako fino organizovano od strane organizatora. Ovim putem želio bih se zahvaliti svima dole na veoma dobrom gostoprimstvu i naredne godine, ako bude, nadam se da ćemo se opet vidjeti. Svi koji bi željeli da dođu u naš fitness centar Bosna, čekaju edukovani ljudi ovdje s obzirom na današnje. Ajmo reći da ima mnogo konkurencije u gradu i tu smo ja i naš majstor, mentor Edin Kajević, Kaja, koji radimo ovdje. Svi koji bi željeli da dođu u naš fitness centar mogu se obratiti nama, imamo i našu fitness stranicu, fitness centar Bosna Visoko, na koju se mogu informisati ili doći direktno u naše prostorije. Sportsko-rekreativni centar Bosna Visoko, u sklopu kojeg djeluje i fitness centar Bosna, svečano je otvoren 5. jula 2017. u Muhašinovićima 3 km od centra Visokog. Pored teretane u okviru sportsko-rekreativnog centra, između ostalog, nalaze se i sala za borilačke sportove u kojoj trenira tekvando kolektiv Bosna Visoko.